Danas u Maglaju boravio policijski komesar Semir Šut, koji je zajedno sa komandirom policijske stanice Magla i načelnikom Mahmutagićem razmotrio stanje bezbjednosti građana i njihove imovine. Gimnazijalac Mahir Rešidović od svojih brojnih nagrada donirao novac za liječenje malog Vedada Ahmetovića. Za period 1.1.30.11. ostvarenje prihoda od PDV-a iznosi za 15,6% manje u odnosu na isti period prošle godine. U Maglaju, prema jutrošnjim podacima i štaba civilne zaštite, 13 aktivnih na koronavirus, od kojih su dvije osobe na bolničkom liječenju. Dobroveče iz studija Maglijske televizije, želim vam Neira Bradarić. Poštovani gledaoci, želim vam dobroveče. U Maglaju, prema jutrošnjim podacima iz civilne zaštite, 13 aktivnih na koronavirus, od kojih su dvije osobe na bolničkom liječenju. Od 6 testiranih u ponedjeljak stigli su rezultati za 3 uzorka, 2 su pozitivan i jedan nalaz je neodređen. Juče je također testirano 6 osoba i rezultati se čekaju. U izvještaju službe se navodi da je od početka epidemije koronom inficirano 358 Maglajlija. Na poziv načelnika općine Mirsada Mahmutagića danas je u Maglaju boravio policijski komesar Zeničko-Dobojskog kantona Semir Šut, koji je zajedno sa komandirom policijske stanice Mušićem i načelnikom Mahmutagićem razmotrio stanje bezbjednosti građana i njihove imovine. Ocijenjeno je da i pored svih problema sa kojima se zajednica suočava, kao što su pandemija, migrantska kriza, stanje u saobraćaju i oštećenje lokalne putne mreže teškim vozilima, šticarima, stanjem u mjesnoj zajednici Jablanica i drugim, stanje bezbjednosti zadovoljavajuće. Pa evo, mi smo iskoristili današnji sastanak i zahvaljujemo se načelniku općine na pozivu i prilici da referišemo i izvijestimo o svom radu. Ja bih usput da kažem da je policija dužna da referiše i građanima i predstavnicima građana i dužni smo po zakonu o unutrašnjim poslovima da sarađujemo sa lokalnim organima vlasti. I dakle, danas je bila prilika da realizujemo te svoje obaveze. Razgovarali smo o stanju kriminaliteta i konstatovali da je stanje povoljno kad je u pitanju policijska stanica Magla, pogotovo u odnosu na neke prethodne periode, da su riješena neka teška krivična djela i da na područjima gdje su ona eventualno mogla uznemiravati javnost, da u ovom momentu nemamo teških krivičnih djela. Također imamo povoljne trendove kad je u pitanju javni red i mir, izuzimajući naravno ove prekršaje koji se odnose na naredbe kriznih štabova, nošenje zaštitnih maski i kretanje u vremenu od 23 sata, odnosno zabrane kretanja. A kad je u pitanju bezbjednost saobraćaja, zajednički smo konstatovali i složili se da policijske mjere daju rezultate do određenog nivoa, a da bi onda svi segmenti društva trebali raditi i na promjeni saobraćajne kulture, da bi nam saobraćajna infrastruktura značajno trebala biti bolja kako bi postizali još bolje rezultate. U svakom slučaju izražavamo spremnost za saradnju sa predstavnicima općine Magla i hvala vam na prilici da govorimo za vaš medij. Pa, zapisimo, dakle, rekli ste da je prvi smrtni slučaj u zadnje 2-3 godine znatno smanjen. Mi smo na području Zeničko-Dobojskog kantona u 2017. imali 37 smrtno stradalih. Intenzivnim, opsežnim mjerama policije smo to uspjeli u zadnje 3 godine svesti na broj koji se kreće između 19 i 21. I to je onaj nivo do kojeg policija, čini mi se, može dosegnuti svojim mjerama. Dalje je pitanje ovoga što sam govorio. I na području općine Maglaj, ako bi izuzeli M17, stanje sa teškim posljedicama je povoljno. Ono što je nepovoljno i teške posljedice se najčešće dešavaju na magistralnom putu M17. Građani kažu da je puno kamera, puno slikanja. Pa vidite, šta je alternativa? Evo, otvoreno razgovaramo. Šta je alternativa sklanjanju radara i sklanjanju kamera? Onda su to ponovo broj smrtno stradali koji nam se može popjeti do 50 na nivou godine. A vjerujte, jedan ljudski život smatramo i složit ćete se da je jako vrijedan i da zaslužuje da postavimo puno kamera i puno radara kako bi spasili jedan ljudski život. Migrantska kriza i problemi sa migrantima. Ono što se tiče migrantske krize jeste činjenica da je Maglaj na putu migranata
iz pravca entiteta RS prvo veliko naseljeno mjesto i oni susrećući se sa ovom lijepom okolinom, lijepim gradom, povremeno se i zadrže ovdje i to je ono što stvara utisak da, da ovdje boravi malo veći broj migranata nego u ostalim centrima. Ono što smo mi dogovorili sa komandirom i pripadnicima policijske stanice i Magla jeste da se to pokuša rasteretiti i ravnomjerno rasporediti na sve općine u Zeničko-dobojskom kantonu. Kako ste rekli ovako, vi ste dobar partner sa općinom Maglaj i da je policijska stanica Maglaj dužna da bude na usluzi građana. Tako je, mi smo i u zakonskoj obavezi i misija policije je da bude servis građana. Koliko mi uspijemo da steknemo kod građana dojam da smo servis, toliko smo uspješni. A o ocjenu nadam se da će i načelnik općine o saradnji dati, ja mislim da je ona jako dobra. Neki dan smo imali sastanak sa komandirom policijske stanice i predstavnikom Foruma za bezbjednost. Razgovarali smo konkretno o migrantskoj krizi, o stanju na području općine Magla, ali evo danas sam imao posjeti i komisara gospodina Šuta sa komandirom policijske stanice Magla i gospodinom Mušićem. Razgovarali smo o više segmenata kada pitanju bezbjednosti građana i imovine na području općine Magla. Analizirali smo dakle ono što se dešavalo u proteklih godina, ranijih godina, posebno kad su u pitanju paljevine koje se dešavale najviše na području mjesne zajednice Jablanca i gore prema Rakovcu, dakle kao i ostalim problema kada je u pitanju korištenje putne komunikacije, odnosno preopterećenje lokalnih puteva prekomjernim teretima, migrantska kriza i tako dalje. Konstatovali smo da smo naprijedili saradnju lokalne zajednice i Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-dobojskog kantona i da moramo nastaviti raditi dakle, zajedno u korist bezbjednosti i građana i imovine, a mi uopće svakako shvaćamo da smo jedna karika koja povezuje građane, njihovu sigurnost sa dakle, policijskom stancom, odnosno Ministarstvom unutrašnjih poslova, kojima je osnovna dakle, zadaća da čuvaju sigurnost. Dva navrata ste spomenuli drogu, možda građani ne znaju, ali sve više toga. Pa pomenuo sam dakle iz onih saznanja koja ja imam, sve više mladih osoba poseže za korištenjem opijata, droga i tako dalje. I stoga je zaista jaka potreba da zajedno svi u koordinaciji djelujemo kako bi se suzbilo i dilanje droge i konzumacija droge, kako bi se mladi životi praktično spašavali. Svi mi znamo gdje vodi osobu koja koristi droge. U svakom slučaju zadovoljni ste s dobrom saradnjom. Pa ja mogu reći u odnosu na ranije godine da sam zadovoljan postignutim rezultatima. Naravno, na tome ne treba stati, treba nastaviti zajedno u koordinaciji, djelovati praktično u korist lokalne zajednice, korist naših građana i njihove imovine. Vlada Zeničko-dobojskog kantona usvojila je set odluka o odobravanju sredstava poticaja poljoprivrednim proizvođačima u ovom kantonu. Naime, podrške za konvencionalnu proizvodnju maline i kupine te jagode proizvedene po principima organske proizvodnje odobrena su sredstva u iznosu od blizu 550.000 maraka. Poticaj je dobilo 19 pravnih lica ili obrta te 1.378 fizičkih lica koji su proizveli ukupno blizu 2 miliona kilograma ovog voća. Poticaj za pravna lica i obrte iznosi 0,40 konvertibilnih maraka, a za fizička lica 0,29 po kilogramu proizvedene maline, kupine i jagode. Vlada je odobrila 705.940 konvertibilnih maraka registrovanim farmama goveda, a podsticaj je dobio 161 farmer u ovom kantonu. Podsticaj iznosi 330 konvertibilnih maraka po muznoj kravi, odnosno 100 maraka po govedu za one farme koje ne plasiraju mlijeko i mliječne prerađevine u otkup ili na tržište. Vlasnicima 96 pčelinjaka i veterinarskim stanicama odobreno je 28.177 konvertibilnih maraka za provođenje kliničkog pregleda pčelinjaka na zaraznu bolest američka gniloća i izdavanje svjedodžbe o zdravstvenom stanju pčela. Vlada je usvojila i izmjene programa utroška sredstava za posticanje proljetne sjetve na području Zedo kantona, kojim je obavezala gradove i općine koje nisu utrošile doznačena sredstva za ovu namjenu u ukupnom iznosu od 339.610 konvertibilnih maraka da izvrše povrat neutrošenih sredstava
sredstava u iznosu od 52.480 konvertibilnih maraka. Odobreno je 8.753 konvertibilne marke za finansiranje troškova eutanazije i neškodljivog uklanjanja oboljelih životinja, te 2.531 marka veterinarskim stanicama za finansiranje troškova dijagnostičkih ispitivanja živih životinja i službenih uzoraka po nalogu veterinarske inspekcije, saopćeno je između ostalog iz preslužbe Zeničko-Dobojskog kantona. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila je mjesečni pregled naplate poreznih prihoda i doprinosa na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine za novembar ove godine, ali i za prvih 11 mjeseci 2020. Ukupan raspoloživi dio prihoda od indirektnih poreza za Federaciju BiH sagledano na nivou kumulativa za period 1. januar 30. novembar, ostvarenje iznosi 2.276,8 miliona konvertibilnih maraka i za 15,6% je manji u odnosu na isti period prošle godine. Ukupni prihodi od poreza na dobit prikupljeni su u iznosu od 323,6 miliona konvertibilnih maraka i manji su za 8,2% u poređenju sa istim periodom prethodne godine. Ukupno prikupljen porez na dohodak iznosi 378,2 miliona maraka i u poređenju sa istim periodom prošle godine manji je za 0,7%. Prihodi od poreza na imovinu iznose 32,2 miliona maraka i manji su za 5,9% u odnosu na isti period 2019. Federalna vlada utvrdila je prijedlog zakona o dopunama zakona o zaštiti od nasilja u porodici i uputila ga u parlamentarnu proceduru po skraćenom postupku jer se ne radi o složenom i obimnom zakonu. Ovim zakonskim rješenjem uvodi se definicija osobe od povjerenja i propisuje pravo žrtve nasilja da odredi osobu od povjerenja kao i obavezu sudova i drugih organa da omoguće prisustvo osobi od povjerenja. Sudovi i drugi državni organi su obavezni da omoguće prisustvo osobe od povjerenja u svim postupcima i radnjama. Saznanje da je u jednom danu za svoje literarne radove osvojio 3 nagrade, i to jednu državnu i 2 kantonalne, gimnazijalcu Mahiru Rašidoviću zasigurno je popravilo dan. I ne samo dan, rekli bismo cijelu godinu tokom koje je u njegove ruke došlo 12 nagrada, od međunarodnih do općinskih, o čemu smo već i govorili. Mahir je, kako kažu, po mnogo čemu mladić za primjer. Novčani iznos jedne od nagrada donirao je za liječenje malog Vedada Ahmetovića. Godina koju ispraćamo svima je donijela previše loših stvari, a ja sam kroz svoje priče, pjesme i poeme pokušao pronaći svjetlo u sveopćoj tami, rekao nam je Mahir i nastavio. Moje literarno stvaralaštvo jednostavno baca jedno sasvim drugo svjetlo na takvu jednu tamnu godinu i drago mi je što sam na jedan lijep način priveo ovu godinu kraju i nadam se da će sljedeća godina biti još uspješnija, a i da će samo ekspanzija koronavirusa stati i da ću imati priliku da i više stvaram i da ti uspjesi jednostavno budu u nekom drugom svjetlu. Na konkursu Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije BiH za svoju priču Vrijednije od novca, Mahir je donio drugu nagradu. Prvu je osvojio za svoju pjesmu na konkursu Zavoda za bolesti i ovisnosti Zedo Kantona, a treću za poemu na konkursu Zeničkog lista Naša riječ. Posebno sam ponosan što sam kroz ta tri rada obrađivao različite tematske cjeline. Prvenstveno zato što su neke tematske cjeline bile nekako mračne, nekako, pogotovo taj Zavod za bolesti i ovisnosti Zeničko-Dobojskog kantona, kada govorimo o bolestima i ovisnostima, jednostavno to je jedna mračna tema, dok kada govorimo o promjenama koje želimo da uradimo na tom, na nivou ekološkog, naše ekološke svijesti, to je jedna pozitivna tema i tako sam jednostavno usmjerio svoje radove, pa sam kroz jednu poemu na temu bit ću dio promjene koju je raspisala Naša riječ, jednim pozitivnim primjerima pokušao da ukažem šta se to sve može uraditi na nivou našeg doprinosa
razvijanju ekološke svijesti, dok sam na konkursu Zavod za ovisnosti također pokušao da na jedan pozitivan način izvedem sam kraj te pjesme. Pisao sam pjesmu za Zavod za ovisnosti i pokušao sam da sami kraj nekako da nađem tu taj pozitivan manir i u takvoj mračnoj temi. Agencija za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije je bila malo više ograničena, tako da smo imali priliku da samo na jednoj stranici A4 formata izvedemo priču na osnovu postavljenih pitanja, da sam uspio kroz kratku priču da predočim i da pokažem da i u tome dobro vlada, tako bih rekao. Ponosna na Mahirov uspjeh je i direktorica gimnazije Amela Hidić. Mahir je jedan poseban učenik, jako vrijedan, karakteran, sve što bi čovjek mogao da poželi od jednog djeteta, svog djeteta znači, kojeg ste rodili, i učenika kojeg bi svaka škola poželjela, Mahir ima sve te osobine. On je dobar učenik i pronašao je svoj talenat i nadam se da će Mahir u nekoj skorijoj budućnosti objaviti neku svoju knjigu. A koliko je on dobar, koliko je velikodušan, pokazuje evo i to da je Mahir juče išao da primi nagradu od javne zdravstvene ustanove Zavod za bolesti i ovisnosti Zeničko-Dobojskog kantona i tamo je dobio novčanu nagradu i tu novčanu nagradu jutros je donio da se ona preda našem dječaku Vedi. To je za mene zaista bilo jutros i dirljivo i onaj, samo ukazuje na to koliko je on zapravo veliki čovjek. Iako nas svojim upozorenjem ministarstvo ograničava na radu van nastavnim aktivnostima, ja bih ipak rekla da su profesori i bosanskog jezika, profesorce bosanskog jezika Majda Hadžizulfić i profesorca Mirsada Hasanić i profesor likovne umjetnosti Muhamed Begić vrijedno radili sa našim učenicima u svim oblastima, odgovarali su zapravo na sve konkurse koji su bili raspisani. I učenice gimnazije Adelisa Tukić, Leila Alispahić, Ela Lokmić i Eldina Kepić svojim likovnim radovima promovišu i sebe i školu, osvajaju nagrade na konkursima, a često njihove slike budu poklonjene prijateljima gimnazije. Možda neka od njih krene stopama nekadašnjih učenika gimnazije Bakira Terzimehića i Amine Mahmić koji su završili Akademiju likovnih umjetnosti. Želim da u ovom ružnom vremenu kada smo ograničeni svim i svačim, kada djeca rade po skraćenom, skraćeni su časovi, da pohvalim sve svoje nastavnike, uposlenike koji su dali sve od sebe da i prethodnu i ovo polugodište privedemo kraju, a posebno naše učenike koji pored toga što se bore da kroz tih 30 minuta i radom kod kuće postignu određene rezultate, nađu vremena da rade u van nastavnim aktivnostima iako to ne moraju. I protekla 24 sata zrak u Maglaju bio je nezdrav. Prema zvaničnim podacima, srednja vrijednost zagađujućih teških metala PM10 bila je 122 mikrograma, sumpor dioksida 184 mikrograma i sumpor vodonika 7 mikrograma. Ovo je Maglaj i dalje svrstalo u vrh najzagađenijih gradova u Federaciji Bosne i Hercegovine. Bilo je to sve za večeras. Poštovani gledalci, u nastavku slijede stanje na putevima i vremenska prognoza. Hvala na pažnji. Do gledanja do sutra. Na području Zeničko-Dobojskog kantona javni red i mir narušen je u 17 slučajeva, a povrijeđenih lica nije bilo. Intervenisali su policijski službenici i protiv počinilaca prekršaja poduzeli zakonom predviđene mjere i radnje. Na cestama u Zedo kantonu dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda u kojima su 3 lica lakše povrijeđena, a na vozilima pričinjena materijalna šteta.
Ispunite dom prazničnom čarolijom. Dekoracija mašna fantastičnih 2,75. Jelka nevjerovatnih 4,95. LED lampice 35,95. Dekoracija kočija 79,95. Sretne novogodišnje praznike želi vam Bingo. Jutros je u našoj zemlji bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme po kotlinama i uz riječne tokove sa maglom. Jutarnja temperatura zraka kretala se od 0 stepeni u Bugojnu i Sanskom mostu do 9 u Neumu, dok je u Maglaju iznosila 4 stepena. Tokom dana sunčano. Najviša dnevna temperatura uglavnom se kretala od 8 do 15, u Maglaju u 13 sati izmjerili smo 11 stepeni. Za sutra meteorolozi najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme, krajem dana kiša u Hercegovini, na zapadu i jugozapadu Bosne. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna, nešto toplije jutro i dodatni porast temperatura tokom dana ugodno su djelovali na većinu stanovništva. Nadolazeća promjena vremenskih prilika kod osjetljivih osoba uzrokovat će reumatske bolove, blažu glavobolju i dekoncentraciju. Uticaj pogoršanja postepeno se širi sa zapada prema ostatku zemlje i postaće izraženiji sa dolaskom noći. Iz Bosansko-Hercegovačkog automotokluba skreću pažnju na učestale sitnije odrone. Vozače podsjećaju da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Zbog radova na mostu preko rijeke Drine u Goraždu na regionalnom putu R-448 saobraćaj je obustavljen i preusmjeren na alternativne pravce. Usporeno zbog radova saobraća se na putnim pravcima Sarajevo-Tuzla, Nević polje-Kaonik, Drvar-Bosansko-Grahovo, Rogatica-Ustiprača, Posuši-Široki brijeg i Tomislav grad. Dionica autoputa A1 Zenica jug, Zenica sjever zatvorena je u oba smjera. Na graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od pola sata. Večeras vam predstavljamo drugi roman autora Rite Monaldi i Francesca Sortija. Još na peti od njihovog prethodnog Imprimatura. Prožet historijskim činjenicama, mogli bi reći, jedan od najboljih historijskih trilera. Sekretum krije tajnu koju vjekovima pokušavaju sakriti u svim evropskim arhivima. Vrijeme je da se i to preispita. Španjolski kralj Karlo II. Posljednji iz loze Habsburgovaca umire i počinje bitka oko nasljednika koja će dovesti i do rata španjolsko nasljeđe. Igru vodi najzanimljiviji špijun baroka. Uz puno peripetija, čudnih likova, pokriću se i otkrivaju intrige koje će utjecati na svjetsku istoriju. Svojom serijom romana Monaldi i Sorti očarali su milijune čitalaca u svijetu, a nadam se da će i vas.